U Ujedinjenoj Srpskoj napominju da se pomoć zapošljavanju i samozapošljavanju višečlanih porodica može dati i kroz podršku u porodičnom preduzetništvu. Mi imamo evo i podatak iz udruženja 4+, da je jako mnogo porodica koje se već bave nekim svojim poljoprivrednim gazdinstvima, koji se bave već nekim svojim preduzetničkim aktivnostima i tako dalje, i koje bismo kroz podsticaje njihovom preduzetništvu, njihovom poljoprivrednom gazdinstvu i tako dalje, u stvari ne pravili trošak gradu Banja Luci, već upravo obrnuto, te porodice bi kroz samozapošljavanje prijavljivale svoja preduzeća i gazdinstva, plaćale određene poreze i doprinose koji bi se opet vraćali u budžet grada Banja Luka. Jedan od problema među više od 600 višečlanih porodica iz Banja Luke jeste i taj da je više od pola stambeno nezbrinuto. A najviši problem prevashodno jeste zapošljavanje. Znači, to su dva goruća problema koja bi trebala da se riješi u nekom narednom periodu. Pored ovih problema možemo da istaknemo i problem uključivanja djece iz višečlanih porodica u sportske i razne van nastavne aktivnosti, pošto grad Banja Luka donira sportskim udruženjima određena sredstva, tako da, znači, tu uopšte ne bi išlo na štetu budžeta, ali bi ih itekako doprinijelo višečlanim porodicama. Zbog toga će Ujedinjena Srpska i dalje ozbiljno raditi na unapređenju pronatalitetne politike u Banja Luci, izjavila je potpredsjednica stranke Natalija Trivić, istakavši da su u proteklom periodu realizovali inicijativu da svaka majka po jednom rođenom djetetu dobije godinu staža u radnoj knjižici. To znači da se njoj ne umanjuje, znači njeno pravo na punu penziju, iako sa manje godina odlazi u penziju. Dakle, ostvaruje ista prava, a na neki način štitimo ženu koja je, evo, dala svoj doprinos za povećanje populacije. Na osnovu četvorogodišnjeg strateškog plana razvoja Banja Luke, Ujedinjena Srpska navela je da ima namjeru da realizuje i druge posticaje višečlanim porodicama, poput oslobađanja od plaćanja parkinga na javnim površinama, omogućavanje besplatnih karata za prevoz djece, kao i plaćanje članarine u sportskim klubovima, kulturno-umetničkim društvima i kursevima stranih jezika. Poručuju i da će se zalagati za rješavanje problema smještaja u vrtiće na nivou grada, kako višečlanih, tako i ostalih porodica, te da treba izjednačiti cijene smještaja u privatnim i državnim vrtićima.